Što se tiče razlika između 5 na 5 i 3 na 3 košarke, sam gledalac može primetiti i očigledne neke razlike u smislu veličine terena, dimenzije lopte, broja igrača u ekipi i tako dalje. A što se tiče sa moje tačke gledišta kondicionog trenera, svako ko je igrao od 5 na 5 igrača 3 na 3 košarku će reći da je fizički zahtevnija igra. I upravo je. Naprimjer, ako se pogleda samo jedna stavka, odnos rada i pauze u 3 na 3 košarci i 5 na 5 košarci, primetit ćemo da je fizički zahtevniji 3 na 3 sport. 5 na 5 košarka je, na primjer, 1:4, možda 1:5 odnos rada i pauze, dok je u 3 na 3 košarci to mnogo kraće. Ide 1:1, možda u nekim slučajima čak i 2:1. U nekim slučajima čak imamo mnogo duži napad nego što je period odmora. Stefan je kao klijent dosta poslušan, njegov intelekt ne dozvoljava baš da on non stop postavlja neka pitanja, ali sve uradi kako treba. On je jedan od onih igrača koji vole da znaju zašto se to radi, zašto se to dešava. Ja sam jedan od onih trenera koji voli da objasni zašto se radi koja vežba i na šta treba posebno obratiti pažnju, tako da nam je za sad saradnja odlična, da ne ureknem za dalje. Bili smo na Filipinima, pozvali su nas da im pomognemo malo oko pripreme za olimpijske igre. Saradnja je išla kako treba dok nije bila korona, dok nije korona se upropastila, tako da za sad smo ovde. Nadamo se da ćemo moći opet da odemo da im pomognemo još malo, pošto su olimpijske igre su prebacili za sledeću godinu, ali vidjet ćemo, ova korona za sad ne pušta na miru.